Alejhi ve sellem. Mi smo, braćo, već govorili o hadithu kojeg bilježi imam Buhari, bilježi gotovo svi islamski učenjaci u svojim hadithskim djelima. O stanovnicima lađe, putnicima lađe, gdje su se jedni ukrcali na palubu, drugi na pod palubu. Pa kad su zasmetali stalno kad idu po vodu ovima gore, rekli su zašto ne bi mi izbušili rupu jednu od dolu pod palubi da imamo vode, da ne idemo više gore po stepenicama, ne smetamo onima gore. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako ih puste da to učine, svi će da potope se i da propadnu. A ako im spriječe da to učine, spasit će se zajedno svi. Pa smo u prošli puta, čini mi se, komentarisali, znači, tri izraza otprilike koja dolaze u različitim dijelima, gdje bi jedni rekli, znači, dede da ja onaj izbušim ruku, pa bi rekli oni koji su bili gore, jedna skupina koja je bila nad palubom gore, kaže, pusti ga neka izbuši rupu u svome mjestu. U drugome, također, kaže, neće nama ništa naštetiti. I treći rivajet kaže, pusti ga neka radi, kaže, u tome svojom mjestu, odnosno u potpalubi dole, šta hoće. Ima pravo ko da radi šta hoće. Pa smo to komentarisali prošli puta, ukoliko se nama prije 14 dana, jer prošli puta smo imali drugu tematiku. Pa danas ćemo inšala da nastavimo, koliko se nama stali smo tamo. Kod govora da je ovo znači posao prlja. Prlja posao. Kada se među vjernicima koji iskreno vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala nađe skupina koja također se boji Allaha dželešanuhu, ali ne želi da upozorava one koji se ogriješuju i griješe prema Allahu azza wa dželle. I kaže, pusti ga, nek radi šta hoće. I rekli smo da je ovo već poznato kod Židova također bilo, ukoliko se ne varam. I spomenuli smo priču koju Allah azza wa dželle spominje o stanovnicima jednog grada koje je bilo na obali mora. Allah azza wa dželle, kao što nama poznato, je Židovima naredio da subotom ništa ne radi. I da taj dan samo Allaha dželle šanu veličaju. A stanovnici toga grada su bili ribari. I tokom čitave sedmice su odlazili na pučinu da love ribu, ali ribe nigdje nije bilo. Vraćali bi se kuću praznih mreža. Vraćali bi se kući praznih mreža. Ali kad bi došla subota, ribe bi se pojavile gotovo u jatima. Kako kaže Allah dželle šanu šur'an. U velikom broju. Jedni kažu od mufesira da bi znali da iskaču na kopno. Pa da se koprcaju, da se vraćaju nazad. Ali jesu li smjeli ih loviti? Nisu ih smjeli loviti. Jer im je Allah dželle šanu taj dan naredio da samo njega veličaju. Nisu smjeli loviti. Dok se nije sjetila jedna skupina. Pa su rekli, mi ćemo prokopati kanale u petak. I kada dođe voda subotom, da ribe u te kanale uđe i samo ćemo spustiti mreže. Nećemo ih loviti. Pa kada bi sunce zašlo subotu, znači nakon akšama nastaje novi dan, oni bi onda čupali te mreže i izvlačili ulov. I u nedelju ujutro već bi se, kaže, komšinu komšinio miri ispečene ribe. Gladni. Narod gladan, nema šta da jedi. Rekli bi, šta je ovo? Sigurno je neko lovio, kaže, kada je bilo zabranjeno. Jer je riba bila prisutna subotom. Ovo su bili pojedinci, braćo. Kažu mu fesiri, nakon kada su drugi ljudi vidi da Allah dželešanu te pojedince ne kažnjava, umnožila se je skupina onih koji su isto to praktikovali. Pa se je narod podijelio u dvije skupine ili dvije grupe. Jedni koji su griješili prema Allahu dželešanu i subotom lovili ribe na lukav način, kao što danas rade, i drugi koji su bježali od toga grijeha.
i koji su opozoravali one koji čine taj grijeh. To je. Sve dok se među ovima koji su opozoravali nije pojavila sad još jedna skupina. Koja je rekla? Kalet ummetum minhum. Pa je rekao, kaže, narod ili grupa ljudi od vjernika. Pazite, braćo. Minhum, od vjernika. Lime ta'idhune qawmen. Allahum muhlikuhum. Ev mu'adzibuhum azaben šedida. Zašto stalno upozoravate taj narod? Allah Đelešanu će ih uništiti i teškom kaznom kazniti. Nemojte više, kaže, upozoravati. Umjesto da oni isto također kažu, samo ih upozoravate i mi ćemo vas pomoći u tome. Oni su zaštitili one koji griješe. Danas, kada budete ljudima govorili, ljudi, klanjajte, ljudi, dolazite u džamije, ljudi, nemojte piti, naće se neko od vjernika, pa će reći, deba, pretjeruješ, što stalno im govoriš, pusti ih. Lime te izune kome? Lime te izune kome? Zašto, kaže narod, pominjete? Allah Đelešanu će ih uništiti ili teškom kaznom kazniti. Kaže Allah Đelešanu dalje da je ova grupa se pravdala i rekla, قالوا معذره odnosno kaže معذره الى ربكم to kaže činimo opozoravamo ljude koji griješe prema Allahu dželle šanuhu da bi se kaže kod Allaha dželle šanuhu opravdali i zatim šta ولعلهم يتقون i nadati se da će se nakon opozoravanja takvih ljudi da više ne griješe ljudi spoznati svoje greške i vratiti se Allahu dželle šanuhu i napustiti baš postupak. Dakle, sad imamo koliko grupa ovdje? Tri grupe ljudi. Oni koji griješe prema Allahu Đelešanuhu, kroz Kur'an opisan. Oni koji opozoravaju takve i govore im nemojte griješiti, vratite se Allahu Azza wa Jalla. I treća grupa koja je od vjernika, a koja prigovara vjernicima koji kritiju, kažu nemojte kritikovati ljude. Pustite ih. Allah će ih, kaže, uništiti ili kazniti. Zatim Allah Azza wa Jalla dalje. Mi ćemo se vratiti sada ovaj dio tumačiti kroz ostale ajete, samo da završimo ovu priču koja govori. Falemma nesuma dhukiru bihi. I kada su, kaže, zaboravili sa onim čime su bili upozoravani, ko? Oni koji su griješili. Nisu se obazirali na to što ih opominješ. Enđejna levine jenhevna nisu. Mi smo, kaže, spasili od kazne one koji su upozoravali ljude koji griješe prema Allahu Đelešanu. I zabranjivali da se loša djela čini. Uzeli smo one koji su, kazili smo one koji su čini nasilje žestokom kaznom. Ba'isin bima kanu jefsukun. Ba'isin bima kanu jefsukun. Kaže i kako je ružno ono što su oni činili. Fali. Ovdje Allah Đelešanu, mi smo to spomnjali u prošlom edersu. Da je uništio jedan narod koji su se ogriješili, vakunu qiradatan wa qulna lahum kunu qiradatan khasin. Uništio jedan narod. I kaže Allah dželle šanuhu u Kur'anu i rekli smo njima budite majmuni prezreni. Jesu postali majmuni prezreni? Postali su majmuni prezreni. Ovo Allah dželle šanuhu govori o židovima, braćo moja draga. Ovo je poznata kur'anska priča koja se spominje na nekoliko mjesta u Kur'anu. Zašto? Zato što kaže Allah Đelešanu وَإِذَا قَضَا أَمْرًا فَإِنُهُ يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ. Kada Allah Đelešanu odredi da nešto bude, on samo kaže كُنْ فَيَكُنْ. كُنْ, كَاف i نُنْ. Slovo k, kaf i nun. كُنْ ima da bude. Budi ima tako da bude. Samo kad on odredi taj emr da bude. Pa su postali šta? Majmuni prezir. I druga grupa koja je opozoravala Allah Đelešanu kaže da je on šta spasio. Ali treće nam grupe ovdje Allah ne spominje. Ona treća koja je govorila lima ta'idun al-qawm, lima ta'idun al-qawm. Zašto pominjete narod? Pustite ih, nek rade šta hoće. Allah će ih kazniti. Ove grupe nema. Jedni islamski učenjac kaže i oni su kažnjeni. Drugi kažu oni su također spašeni. Razilaženje kod islamskih učenjaka šta je sa ovom grupom bilo.
Dobro. Od ove, braćo moja draga, sada grupe koja je spašena, koja je bila kako treba, pogledajte šta se dogodilo. A mi smo, sjećate se, rekli da ovaj umet slijedi koga? Koga slijedi? Židove i kršćane. I to smo dokazali govorom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga, od ove spašene skupine, šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Kaže Allah dželle šanu, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِمْ خَلْفٌ. Kaže, nakon njih, ih je naslijedila druga generacija. وَرِثُ الْكِتَابَ. Koji su naslijedili šta? Allahovu knjigu. Naslijedili su knjigu koja je bila prisutna. يَخُذُونَ عَرَضًا هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا. Izrod si ih je naslijedio. Izrod. Šta su radili sa Allahom knjigom? Trgovali su sa njom. Trgovali su sa njom. Ali kako Allah Đelešanu ovdje opisuje ono što su oni zarađivali, kaže هَذَا الْأَدْنَى, da su sa tim uzmali mrvice. Mizerno. Mrvice. وَشْتَرَوْ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, kako traži, kaže na drugom mjestu, i sa njom su, kaže, zarađivali ili uzimali nadoknadu ثَمَنًا قَلِيلًا, nešto što malo vrijedi. Malo vrijedi. Zaradi na osnovu Allahove knjige. Na osnovu Kur'ana zaradi. Allah Đelešanu to kaže da su to brvice. I da je to mizerno i da je to nešto što malo vrijedi. On je napravio sebi kuću. Kupio sebi auto. Prevario je svijet. Tumačio pogrešno. Zaradio hljeb na Allahove knjizi. A to je kod Allaha Đelešanu prezreno mrvice i kaže da je to femenum kalira. I takav ih je izrod naslijedio. Na drugom mjestu Allah Đelešanu kaže فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِمْ خَلْفٌ اَضَعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَوُ الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. Pa je, kaže, naslijedio loš narod, loše potomstvo, koji su napustili, ostavili su namaz, neka klanjaju samo stari. Abao salate. Neće da klanja više. Pogledajte u nas. Jer slijedimo ih, u tome ne slijedimo. Ko nam klanja u džamijama? Stari ljudi od 60 godina. Abao salate. Od tebe u šehevat. I kaže, slijede šta? Neće da klanjaju, a šta rade? Slijede svoje strasti i prohtjeve. Muzika. Da mi oprostite, blud. Alkohol. Samo gdje ima igranke i da ima mesa, gdje se može pojesti, da se može, da mi oprostite, blud počiniti. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا, ali će sigurno oni da budu bačeni u džehennemski bunar. I mi smo o tome gaju, ako se sjećate, govorili s odmah rivajetima, onaj, šta to znači, to smo komentarili sa na našoj jednome predavanju. Taj. Allah Đelešanu u ovom prethodnom ajetu također govori فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِمْ خَلْفٌ, kaže, naslijedio je loš potomstvo, loše potomstvo je naslijedio. وَرِثُ الْكِتَابِ, i tako dalje. Kaže da su uzimali, znači, mrvice. فَإِنْ يَأْتِهِمْ أَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُهُ. Pa kaže, čak opet, ako im kakva mrvica dođe, opet je zgrabe. Opet je neće napustiti. Šta god more da zaradi Allahom knjigom, on će zaraditi. Ovo, braćo, Allah Đelešan govori o kome? O židovima. Ovo imalo umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Položaj preko Kur'ana traži. Posao preko Kur'ana traži. Nadoknadu preko Kur'ana traži. Auto preko Kur'ana traži. Traži preko Kur'ana. Zašto si ga učio? Da dunjalu sa lahkoćom prevedeš i provedeš i uživaš. Nijesi za to. Tako su židovi radili. Kaže Allah Đelešan zatim, a elem yukhad alihim mithaqul kitab. Kaže, a zar nisu dali mithaq, ugovor, shodno Allahove knjizi? En la yakulu ala Allahi illa al-haq. Da neće Allahu Đelešanuhu govoriti osim šta? Al-haq, istinu. Vadere su ma fihi. A dobro su, kaže, učili u toj knjizi šta piše. Uzeti ugovor od njih, Allah Đelešanuhu uzeo od njih ugovor da će o Allahove knjizi govoriti o Allahu Đelešanuhu samo istinu. I dobro su izučili šta unutra radi se i piše, međutim, opet šta su radili? Opet su i ostavili.
A mi smo, braćo moja draga, ako sjećate, prošli puta nije snimano, nije bilo. Ona je govorili o osobinama židova. Jel tako ili nije tako? Kakvi su, šta radi, i kako to se oslikava kroz ovaj naš umet. Braćo moja draga, Allah azze ve jelle, lujne lezine keferu min beni Israil, kaže Allah Đelešanuhu, prokleti su nevjernici od židova. Ala lisani Davud wa Isa ibn Marijem, kaže jezikom Davuda i Ise sina Marijeminom. Bima asa wa kanu jahtedun. Zbog griješenja kojeg su oni činili i neprijateljstva ili prelaženje preko svakog vrste zla koji su radili. A? Zatim kaže uzvišeni, kanu, la yatanahawna 'anil munkari fa'aluhu. An munkari fa'aluhu. Kaže, nisu jedni druge opominjali od loših stvari i grijeha koje su radili. Kanu la yatanahawna 'an munker faluhu. Nisu opominjali jedni druge. Pa je, šta se dogodilo sa njim? Prokleli su i dva poslanika. Dva poslanika. Davud alaihi salam ih je prokleo i Isa alaihi salam ih je prokleo. Braćo moja draga, zar se ne kaže, kaže, čuvaj se, kaže, prokletstva makar vlaha. Jel se kaže to kod naroda u nas? Vlada te prokleta, ako si mu nepravdu učinio, more tatar, što kažu, dova da stigne, jel tako? Zato kaže Allah poslanik, sallallahu alaihi wasallam, Mu'ad ibn Džebelu, kad ga je poslao u Jemenu, je dostao mi rivajetu, kaže, i kaže, ittaqi da'vete, mazlumi, i čuvaj se, kaže, dove onome kom je nasilje učinjeno. Pa makar bio ko? Nevjernik. Jer kaže, između Allaha i te dove nema prepreke. Ona se diže Allahu Dželešanu. Pa makar bio ko? Nevjernik. A šta mislite? Da dobri ljudi prokletu neki narod. Dobri ljudi poznati po namazu, poznati po Kur'anu, poznati po svakoj vrsti hajra, da proklete nekog čovjeka. Šta mislite da to urade učenjaci? Najučeniji ljudi. Šta mislite da to urade vjerovjesnici? Jer vjerovjesnici nisu na stepenu poslanika, jer poslanici su oni kojima je silazila knjiga, a vjerovjesnici su bili na šarijatu poslanika. A šta mislite kad tu poslanici urade? A šta mislite kada jedan od tih poslanika ko? Od odabranih poslanika. A to je ko? Isa alejhiselam. Ima li tome narodu spasa? Wallahi nema. Zato kad pogledate njihovu istoriju, mi smo spominjali prošli puta, govorili bi, kad je Musa alejhi selam rekao da uđu u Jerusalem, uđite samo u Jerusalem, narod koji unutra ima da pobjegne. Šta su mu rekli? Fadhhab anta wa rabbuk faqatila inna hahuna qa'idun. Idi ti i tvoj gospodar, pa se tam borite sa njima. Mi ćemo da sjedimo i uživamo. Zar smo spominjali i to? Zar nisu rekli Allah Želešanu kada govori njihove osobine loše i šta će sami kaže? وَبِقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ إِسَ بْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ. Kaže, mi smo napokon uspjeli da ubijemo koga? Poslanika Allahovu. Vjerovjesnike smo ubijali, zato što Allah Želešanu kaže وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Ubijali su vjerovjesnike bez ikakvog razloga. Stalno! Poslanika nikad nisu mogli. Kad su Allah Đelešanu, kad im je pričinio i kad je uzdigao Isa alaihi salam, oni su rekli šta? Mi smo ga ubili. I to su proslavili. Ajna. I rekli smo, braćo moja draga, da ova stvar je prisutna isto također u ovom umetu. Prisutna? Prisutna. Je naređio ovaj umet na dobro, odvraća od zla. Imate li nekog u ovoj maoči, braćo? Imate li nekog u maoči? Da govori onima što piju, nemojte piti. Da upozorava one što se, da mi oprosti blud čine, nemojte činiti bluda. Da oni koji hodaju i ništa ne rade od hajra, kaže ljudi, hajte u džamiju, hajte rata hajra. Imate li nekog maoči ovdje? Imate li takvog ovdje? A Allah Đelešanu kaže da je Allah preko jezika Davuda alaihi salam, Isa alaihi salam, prokleo židove zbog tog razloga.
Tajib. Braćo moja draga, kada Allah dželešanuhu narod kazni ili hoće da kazni, narod konta, mala je to stvar, mi to radimo. Pa su ovi govorili, kaže, se jugu feru lena. Nama će, kaže, biti oprošteno što mi to radimo. Židovi. Kada su im govorili, onaj, naslijedili ste Allahu Đelešanu u knjigu, pa su uzeli zaradi Allahu knjigu, uzeli mrvice. Pa su govorili, se jugu feru lena. Nama će, kaže, biti oprošteno. I ovdje dolazi glagolu, ha, u sadašnjem vremenu sa jugoferu, što znači šta? U skoroj budućnosti. Odnosno, život je kratak. Pa su smatali, nama će to biti oprošteno. Allah će nam oprostiti. Danas ljudi kažu također, ajdi ba, kaže, Allah je milosti. Jel tako ili nije tako? Allah je, kaže, milosti. Vidiš ga, nemoj ba mujlo piješ, kaže, ma Allah je milosti, Allah će oprostiti. Nadaš se Allahom milost sa grijesima koje činiš? Nada se Allahom milost onaj koji čini dobra djela, braćo. Onaj koji čini grijehe, bezobrazno je da se nada Allahove milosti. A ti ga opozoriš na to. I neodgovorno. Da kaže Allah će mi oprostiti, odnosno smijava se, braćo, sa tim. Pa je. Allah subhanahu wa ta'ala braća nam na jednom drugom mjestu, opet opisuje Židove. I kad im je Allah, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Musa alejhi selam rekao: "وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ يَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ." I kaže kad im je rečeno uđite u ovaj grad, jedan Jerusalem, kaže suđedan, kad budete prolazili kroz kapiju, znači da to bude, kad budete prolazili u grad, suđedan, pognut je glava. Nemojte biti oholi. Pognut je glava. Vakulu hittatun, jagufir lekum hatajakum, i recite Allahu, mi tvoj oprost tražimo. I Allah dželešanu će vam vaše greške i grijehe koje imate oprostiti. Šta su oni uradili? Dobro, braćo, vodite ovdje računa, ovo moramo napisati. وَقُولُوا حِطَّةٌ i recite, kaže, tvoj oprost gospoda. Vidite ovo, hitta, znači tvoj oprost. Šta su oni rekli? Oni su dodali, braćo, tačku na ovo. Između slova ha i ta, nun su stavili. Evo ako, tačka, pa je ispalo hinta. Hinta je pšenica. Zrno, zobi, zrno pšenice. Jeste mi razumjeli? Dodali su samo tačku, pogledajte. Pa su bili šta? Uništeni. Uđite u grad, pognuti glava i recite oprost tvoj gospodaru tražimo. Oni su kad su ulazili u grad govorili himpa, himpa, himpa. Zrno pšenice, zrno pšenice, zrno pšenice. Zamislite. Pa je Allah Đelešanu zbog ove tačke uništio. Šta, braćo, ovo znači? Braćo, tačku jednu da u Allahove vjeri uneseš. Tačku jednu. Tačku jednu. Novotariju da uvedeš koja je koko tačka, bit ćeš uništen. Tačku. Ne da govorimo o slovima i da govorimo o navodnim znacima i o zarezima. I o rečenicama i tekstovima. I pričama i romanima. Tačka! Zbog jedne tačke Allah Đelešanu narod uništio. Jer vi shvatate o čemu se radi? Ljudi danas Allahu vjeru izmjenjuju. Dodaju šta paše, iz nje vade šta hoće. A Allah Đelešanu je uništio Benu Israil zbog jedne tačke. Dobro, sad će neko reći, dobro, tato, subhanallah, ilavim. Slušajte sad, dobro, braćo moja draga. Vi svi znate sigurno suru قل اعوذ برب الفلق يا تاكو ها znate tu suru kaže Allah dželle šanu قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق kako je bosanci uče
Kaže, utječem se, kul a'udhu bi rabbil felek, gospodaru svitanja. Min šerri ma khalaq. Od svakog zla kojeg je stvorio. Bosanci koji ne znaju arapski čitat, kažu min šerri ma khalaq. H, bez h. Vidite razlike. H, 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 h. Šta su radili? Min šerri ma khalaq. Bosanac je čitao ovako. Halaq. A treba da bude tačka jedna, evo je ovdje, tačka samo. I bude šta? Khalaq. Šta znači sad ovo u prevodu? Kul a'udhu bi rabbil falaq. Utječem se, tražim zaštitu od gospodara svitanja. Min šerri ma khalaq, od svakog zla kojeg je stvorio. A bosanac kad čita sa halaq, kaže od svakog zla kojeg je Allah obrijao, ne udubila. Je li ovo kufr ili nije kufr? Kufr, tačka jedna. Tačka jedna. I ovi stvari i primjera imate u Koranu mnogo. Tačka jedna, vodite u kufr, ako to namjerno kažeš. Iznezanja je druga stvar. Ali neophodno da čovjek nauči. Ne može musliman biti, braćo moja, godinu, dvije, da kaže ja klanjam peticu. A dobro znaš učit Koran, kaže, pa ne znam. Nema, jok. Jok. Nema od tog ništa. A, kako si mogao star da se naučiš svim vještinama koje su kako ne treba. A ne možeš za 10 dana sufaru da završiš. 10 dana, braćo. 7 dana završavaju mi ovdje sufaru. Imali su primjere za 3 dana. Kažu, teško. Wallahi, Allah, te lakša je. Samo treba krenuti. Nema prodanja niko po ovom pitanju. Kad moraš naučiti engleski, francuski, i serije gledaš tamo i uživaš tamo u televiziji i tako dalje i kažeš, pa ja ne mogu naučiti, nema ko naučiti. Imate ko naučiti, samo ti nećeš da naučiš. I nema potom pitanja prodanja. Zato nema prodanja, kaže halak, a mogu se da naučiš. Zato islamski učenjaci, zato kažemo tajmije, rahimahullah, a kaže, ako me se otvore putevi da sazna, pa to ne uči, pa kasare fi, ili neku me odvora, a zatim to ne učini iz ljenštine. Neka. Kaže, lem jekun ma'zura, taj nema opravdanja. Otvorili ti se putevi da naučiš. Nisi htio. Neću, sutra ću. Ili mrsko mi. Ili preče mi ovu i tako dalje. Kaže, nema takav opravdanja u grijehu kojeg činiš. To je. Bilježi braću Ibn Abi Šejbe u svome Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da je Huzejfe radijallahu anhu rekao. Le terke bunne sunene ben Israil. Vi ćete sigurno, kaže, da radite ono što su radili Židovi. Kaže Hazm ne'li bi ne'li, kao što to kaže na takav način, wal kudzati bil kudza, kao što to kaže nanula liči nanuli, ne'li nanula, kao što nanula liči nanuli, wal kudzati bil kudza, šta je kudza? Kudza je, braćo moja, perka koja se stavi na strijelu. Znate da prije se stavio na perka radi da ne mijenja svoga pravca kad se ispali. Dobro, kada uzmeš 10 strijela, staviš jednu do druge. Šta ćeš naći? Jesu sve perke jednake? Ili jedna od pola metra, jedna od 3 centa, jedna od 10 centi? Kakve su perke? Su jednake, jel tako? Jesu jednake ili nisu? Kad staviš 10 strijela ispred sebe, ne mereš razlikovati. Sve su iste debljine, sve su iste dužine i sve perke koje su stavljene na kraj koplja su identične. Kao što je nanula identična. Nanula, znate šta je? To je bio komad drveta, oteše se i samo se kajiš preko gore zakuji. I to se nosalo, je li tako? Svaka, ne znaš koja je lijeva, koja je desna. Kako god obučeš, paši. Ovo kaže Huzejfe, ashabima i tabeinima. Vi ćete sigurno kaže, le terke bunne. I ovdje dolazi lam na početku glagola koji u sadašnjem vremenu i dolazi nun na kraju, što znači sigurno, sigurno i 100% će tako da bude. Kaže, illa, ani la adri ta'buduna li'ijla emla. Osim, kaže, ja ne znam, hoćete li, kaže, vi obožavati tele koje su obožavali Židovi ili nećete.
Vi znate da su Židovi obožavali tele. Kada je Musa alejhiselam otišao na Tur, oni su ostali dole i šta su napravili? Samirija im je napravio tele od zlata. Pa su ga obožavali, njemu i bade činili. Pa njima kaže Huzeyfe ila enani la adri. Ta'budun al-ijla am la. Osim što ja kaže ne znam hoćete li vi da obožajete šta? Komad željeza ili ne? Odnosno da činite širka Allahu dželle šan. Jel ovaj braće ume danas čini širka Allahu azze wa dželle? Jel obožavajte le? Obožavajte le na hiljade i hiljade načina. Braćo moja draga, a zašto je Kur'an ovaj nama objavljen? Ne mi reste, zašto je objavljen Kur'an? Zašto je objavljen Kur'an? Kao uputa. Samo? Lijep. Dobro, dobro. Ali njegova osnovna namjera šta je? Da se uspostavi red na zemlji. I da se šarijat uvede. Jel tako ili nije tako? Nije, braćo moja, samo Kur'an, knjiga koju učiš i imaš nagradu za nju. To jest tako. Ali... Pazite šta se događa danas u arapskim zemljama i na fakultetima. Jadne, ih ti izučavaš šarijat, hej, godine provedeš tamo. Izučavaš ga, unutra su u knjigama, izučavaš ga, tako, tako. Izađeš iz jednog fakulteta, ti si u drugoj zemlji. Jeste me razumjeli? Zamislite sada da negdje na medicinskom fakultetu uče kako se vrše operacije, bubreg, srce, šte? Kad izađu van, niko o tom ne govori. To ne postoji u životu. Ima li svrhe kakve da čovjek studira takvu granu? Ima li svrhe? Nema, reći, neću odmah da učim to. Od nas su danas to napravili. Studiraš, završiš. Ništa se ne praktikuje. Sveli su Allahu u Dželešanu u knjigu samo da bude u mihrabu. Odeš u džamiju i tamo, eto tamo. Ne, Allahu u Dželešanu knjiga između ostalog jeste, braća moja draga, proces uređenja čovjekovog života i društva također, odnosno da se sudi po njemu. Jer danas Usmani sude po Allahove knjizi, braće. Jel vi znate da su Arapi do 24. godine sudili po šarijatu? Znate li to? Znate. 1920. Ugašena, znači hilafet ugašen. Dobro. Šta su radili? Odbacili su Kur'an. Preko noći mi je preveden francuski zakon, sam ja učio. Preko noći je preveden francuski zakon, arapski jezik, i postao je mjerodvan u Egiptu. Zatim u Siriji, zatim u Iraku. Ovo su tri zemlje koje su uvele nevjernički zakon da sude muslimanima. A zatim sve ostale arapske zemlje su to preuzele. Prevele znači ono što su napravili Francuzi, čafiri, a ostavili su Kur'an. Ima li jedna braća nevjernička zemlja da je uzela Kur'an pa prevela pa rekla, e mi ćemo po ovome da sudimo? Ali musliman ostavit će Kur'an i prevesti što se nalazi kod kafira i sa tim će suditi. I uzeli su ovo kao vid čega onoga što su uzeli tada Židovi kad su obožavali ono tele. Drugi rivajet koji bilježi također Ibn Abi Shejbe u svome Musannefu od Abdullaha ibn Mes'uda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, mi smo ga bježno od prošli puta spomenuli. Entum ešpehu nas beni Israil. Vi ste, kažem, narod koji najviše liči na Beni Israil, na Židove. Semten, vedjen, po izgledu i po načinu ponašanja. I kaže, slijedit ćete, i onda navodi isti ovaj rivajet, slijedit ćete, kaže, šta? Stopu po stopu, kao što je nula jednaka na nuli, kao što je strila jednaka strila, onda perka perki. Stopa po stopa. Ovo su vjerodostojni rivajeti, mimo onoga što je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao. Stoga nije čudo, kada dođe, znači neko, kada opominješ ljude koji čine grijehe ili narod koji čine grijehe, da opominješ da se u tvojoj skupini od onih koji bi trebali također opominje, kažu tebi, nemoj bajin opominjati. Pusti narod, neka radi šta hoće. Zašto? Zar ne kaže, kaže Allah, dželešan, daj krahe fi dini, nema, kaže, vjeri u vjeri, prisili. Pusti, nema vjeri u prisili. Nema, kaže, prisili u vjeri. Ne shvataš ti ovo dobro. Zaista kaže Allah, dželešan, daj krahe fi dini. U vjeru se kaže, ne ugoni silu. Pogrešno tumačiš nama. U vjeru se ne ugoni silu. Nećeš ti uzeti pušku i čovjek reći primi islam. Jok. Ali kad primi islam dobrovoljno, nema više popuštanja. Nećemo te prisiljavati na vjeru. Hoćeš vjeru, evo ti. Nakon toga ozaj izađem. Moraš izaći. Ali je drugačiji propis za tebe.
Jedan, braćo moja draga, ovo je istini događaj bio. Htio da primi islam. Nekoliko je žena imao, više od 4. I primi on islam. Pa su mu rekli, dobro, sada moraš se rastaviti od neke od njih. Kaže, ma meni su sve drage, sve ih volim isto. Ne mogu se ja, kaže, rastaviti. Ne, ne, moraš, ne može, šarijat tako nalaže. E onda kaže, ja neću šarijat. Nemaš sad kuda. Moraš ti napustiti, ali propise sad za tebe drugačiji. Ko promijeni vjeru, faktoluhu, kako kaže Allah poslanik. Men bedele dinehu, faktoluhu. Evo men bedele dine, faktoluhu. Ko promijeni vjeru, ubijte ga. Nema više pamica, ne nazva. Nismo te silili. Primio si islam, ali gotovo, nakon toga nema. Zato kažu oni šta? La ikrahe fi din, kaže, nemoj ba ljude prisiljavati da to radi. Ili između ostalo kaže, wala teziru vaziretun vizra uhra, kaže, nemoj ba. Niko kaže, ničije grijehe neće nositi. Svako svoje grijehe nosi. Ili kaže, između ostaloga, lekum dinukum velije din, kaže, nama naša, vama vaša vjera. Jok, ahi, nama naš din, tevhid, islam, važma, vaš kufr na vjerstvu. Ovako tumače mu fesili. A nekako ti svojim glavom da to uzmeš i staviš. Dobro. Na kraju završavamo sa jednim hadithom. Braćo moje dragi, da neko kaže, mi smo spašeni, alhamdulillah, mi naređujemo na dobro i tako dalje, mi smo muslimani. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bilježi hakim u stedreku. Bilježi hakim u mustedreku. Od Ebu Hureyre kaže, tella Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, idha jae nasrullahi wal fath, wa ra'ayta an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaže, proučio je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem vama poznatu suru, idha jae nasrullahi wal fath, wa ra'ayta an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaže, kada dođe Allahova pomoć i pobjeda. I kada budeš vidio ljude da u gomilama, skupinama ulaze u islam. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon ovoga. Ostavljaće vjeru islam efvađen kema dehalu fihi efvađa. Napuštaće Allahu vjeru u skupinama kao što su, kažu, u skupinama u nuji. Oni što. Ako se nije dogodilo ovo, braćo moja draga, mi gledamo ovo svojim očima. Kaže hakim nakon navođenja ovog haditha, kaže ovaj hadis je vjerodostan i kaže hafi fehmu talhisu, kaže sahihun, vjerodostan. Nisam našao nikog da prigovore ovom hadithu. A nisam ni našao djela koja govore o njemu. Rijetko se spominje ovaj hadith. Zaista ćete, kaže, napuštati ovu vjeru kao što ste u nju ušli u skupinama. Ovaj, napuštat ćete vjeru ovu, kaže, u skupinama kao što ste u nju ušli u skupinama. A kulu kavli hada. واستغفر الله لي ولكم. أكو ما لكم كم في بيتانيا.